priča o Milivoju vatrogascu, jednom izuzetnom čovjeku, heroju socijalističkog rada, koji je zadužen za neke važne stvari. A te važne stvari, to su stvari DSZ i ono. I pošto je ono veoma važno, jer kad ne bi bilo ono, pa šta bismo jebali bogati? Neka budala, priti se dupe i svi odemo.